Farmer Ljubiša Baltić iz prijedorskog sela Trnopolje ima 24 grla muznih krava. Na njegovoj farmi dnevno se proizvede 250 litara mlijeka. Pripremio je zalihe stočne hrane, ali je prinuđen da ih troši jer ove godine kasne svi prinosi. Pogoršanje vremena spriječilo ga je i u jesenjoj sjetvi. Najveći mi je problem ta stočna hrana. Planirao sam 3 do 4 hektara stočnog graška i nešto zobi, tako da imam za proljeće, ali ovako morat ćemo, što kaže, koristiti ove zalihe što imamo, tako da ne znam šta će biti. Najveći problem što je većina nas je problem za nabaviti taj stočni grašak. Mi smo ga nabavili, a on se ne može sijati na proljeće. Optimalni rok za sijanje strnih žitarica, prije svega pšenice, ječma i ozime zobi, traje od 5. do 25. oktobra. Međutim, kiša i naglo zahlađenje odgodili su jesenju sjetvu. Ipak, ukoliko vremenske prilike dozvole, jesenja sjetva može se obaviti do polovine novembra, bez rizika po kvalitet prinosa, tvrde agronomi. Ako se steknu uslovi za sjetvu te pšenice, da se plitko poori zemljište, da bi moglo brže da se isuši i da se onda potanjura i da se lakše obradi. Taj optimalni rok još nije istekao do 25. oktobra, da mogu sijati iza optimalnog roka, jer pšenica koja se zasije i do 1. novembra daće dobar i normalan prinos. Prilikom kasne sjetve trebalo bi povećati količinu sjemena sa 200 na 300 kg po jednom hektaru. Ukoliko se jesenja sjetva obavi iza 15. novembra, moglo bi da dođe do značajnog smanjenja prinosa.